Na području grada Banja Luka u proteklom mjesecu zabilježeno je 329 saobraćajnih nesreća u kojima je poginulo jedno lice. Od 1. avgusta zbog pogoršanja stanja bezbjednosti i velikog broja prekršaja vrši se obrada svih prekršaja koji su evidentirani nadzornim sistemom. Prioritet pri obradi bit će najteži prekršaj iz oblasti bezbjednosti saobraćaja, kao što su prolazak na crveno svjetlo, nasilnička vožnja, preticanje kolone vozila i nepropuštanje pješaka, kao i ostali prekršaji koji budu uočeni prilikom obrade. Nadzorne kamere se nalaze na području grada Banja Luka. One snimaju video zapis i fotografije koje se čuvaju na našim serverima do 30 dana. Sve te kamere na kojima budu uočeni prekršaj, policijski službenici će obrađivati. Preko registarskih oznaka će se pronaći vlasnik vozila i istom će biti napisan prekršaj nalog i poslat na adresu sa obavještenjem u slučaju da vlasnik vozila nije upravljao u tom momentu činjenje prekršaja tim vozilom. Uz to obavještenje biće poslata jedna izjava gdje će on moći da navede vlasnik vozila, da navede ko je upravljao njegovim vozilom u momentu činjenja prekršaja. Nedovoljno odstojanje između vozila, neprilagođena brzina, prvenstvo prolaza i vožnja pod dejstvom alkohola je najčešći uzrok saobraćajnih nezgoda. Nisam kažnjavan nikad u saobraćaju i ne trudim se da ne činim greške. Izbjegavam korištenje mobilnog telefona tokom vožnje. Pojas uvijek vežem, a mobilni rijetko baš. Ali čuo sam sada da je krenulo i ove nove kamere, pa vidit ćemo sad, očekujemo i nove kazne. U proteklom mjesecu policijska uprava Banja Luka sprovela je 6 samostalnih akcija kontrole saobraćaja. Kontrola brzine, kretanja motornih vozila, kontrola vozača koji upravljaju pod dejstvom alkohola. Da bi podigli bezbjednost saobraćaja, odlučili smo se na ovaj korak, jer očito samo preventivne kampanje i preventivan rad i pojačano prisustvo policijskih službenika na terenu ne donosi rezultat. Ali svakako moramo apelovati na sve, znači nas koji smo učesnici u saobraćaju, da se moramo pridržavati zakonskih odredbi koji se odnose na određene kategorije učesnika u saobraćaju ako želimo biti bezbjedni. Moramo, znači, sve ono što je zakonom propisano nije da bi se neko maltretirao, nego upravo da bismo bili bezbjedni, da se ne bi događale saobraćajne nezgode i povrede u tim saobraćajnim nezgodama. Policijski službenici apeluju na učesnike u saobraćaju da poštuju pravila iz oblasti bezbjednosti saobraćaja, da poštuju zakonske propise jer samo na taj način štite svoj život i život drugih učesnika u saobraćaju.